Izborna kampanja u Bosni i Hercegovini zvanično je počela 16. oktobra i trajala je do jutros u 7 časova kada je počela predizborna šutnja. Prekršioci šutnje bit će sankcionisanje. Centralna izborna komisija registrovala je 109 međunarodnih posmatrača, 123 posmatrača političkih subjekata i 3824 posmatrača udruženja građana. Ove godine izbori se održavaju u uslovima pandemije koronavirusa. Detaljnije će u nastavku Tatjana Roković. U 7 sati jutros u Bosni i Hercegovini nastupila je izborna šutnja pred sutrašnje lokalne izbore, koja će trajati do 19 sati sutra kada se zatvaraju biračka mjesta. Zbog kršenja izborne šutnje izricaće se i kazne koje će se iznositi od 1000 do 10.000 konvertibilnih maraka za stranke i od 1000 do 5.000 konvertibilnih maraka za kandidate, saopštili su u Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine. U zaključeni središnji birački popis sa stanjem na dan 1. oktobra tekuće godine upisano je 3.283.380 birača. Birači će na lokalnim izborima birati opštinska vijeća, skupština opština, načelnike i gradonačelnike. Detaljnije u izjavi predsjednika Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine Željka Bakalara. Na lokalnim izborima 2020. godine se bira 64 općinska vijeća u Federaciji Bosne i Hercegovine, 56 skupština opština u Republici Srpskoj, 120 načelnika općina u Bosni i Hercegovini, 14 gradskih vijeća u Federaciji Bosne i Hercegovine, 7 skupština gradova u Republici Srpskoj, 22 gradonačelnika u Bosni i Hercegovini i skupština Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Kako se ove godine izbori održavaju u jeku pandemije, tokom izbora obavezno je pridržavanje epidemioloških mjera. S tim u vezi obavezno je održavanje fizičke distance između članova biračkih odbora od minimalnih 1,5 metra. Što se tiče glasanja onih koji su u samoizolaciji ili koji su zaraženi COVID-19, svoje biračko pravo mogu ostvariti aktivnom registracijom kod nadležne izborne komisije. Oni će glasati pomoću COVID mobilnih timova. Da mjere zbog pandemije neće na nikakav način kršiti izborni proces, potvrdili su i iz Centralne izborne komisije. Izbori se provode u skladu sa izbornim pravilima i nijedno od tih izbornih pravila nije stavljeno van snage nastupanjem epidemije. Dakle, važno je izborni proces prilagoditi poštovanju epidemioloških mjera, ali to apsolutno ne znači da će se poštovanje epidemioloških mjera biti prepušteno bilo čijoj samovolji i da može voditi ka kršenju izbornih pravila. Kontrolori će voditi računa da prilikom čekanja na glasanje u zatvorenom prostoru ne bude više od 30 osoba, pa će ostali glasači morati čekati vani. I podsjetimo samo još na kraju, biračka mjesta bit će otvorena od 7 sati ujutro do 19 sati.